Cilj tribine koja počinje sutra biće da afirmiše, informiše i osnaži stručnjake, ali i da informiše javnost o pojavama, događajima, propisima i naučnim dostignućima iz oblasti zaštite životne sredine, zaštite od požara i bezbednosti i zdravlja ljudi. Među brojnim temama ovog skupa su opasnosti od požara na otvorenom, kao i požara na deponijama. Ova godina je bila zaista bilo je mnogo požara na deponijama, eto i Novosadska velika deponija je gorela i tu želimo, pored tih rizika koji se javljaju prilikom gorenja deponije, da ukažemo i kako je to Novi Sad u rekordnom vremenu u 4 dana ugasio, a sve deponije znaju da gore po nekoliko meseci. Savez je, kako je istakla, posljednja 2 mjeseca realizovao projekat osobe sa invaliditetom u vanrednim situacijama, što će također biti predstavljeno na ovom skupu. Ali će biti i u 3 grupe obuke što vatrogasaca, što ljudi sa invaliditetom, da vatrogasci upoznaju kakvih sve invaliditeta ima i kakve su specifičnosti, kako se ljudima koji imaju određeni invaliditet, treba postupati. I da naučimo osobe sa invaliditetom i osobe koje se o njima staraju, šta oni mogu u određenoj vanrednoj situaciji da urade, da pomognu sebi, da sebe bolje zaštite. Ovaj stručni i naučni skup bavit će se i postupanjem sa opasnim materijama, a bit će prezentovano i nekoliko stručnih radova na temu prevencije požara i inovativnih preparata koji za izvesno vrijeme onemogućavaju vatru na gorivim materijalima. Jedna od zanimljivih tema.